Dobro jutro, gledate Dnevnik RTS-a. Ja sam Aneta Kovačić, da vidimo prvo vesti jutra. U Ukrajini žestoke borbe u Harkovskoj oblasti do Časovog jara, Kupijanska i na drugim delovima fronta. Ruske snage izvele su napad uglavnom na zapadu Ukrajine dronovima, kamikazama i raketama, a usled napada izbio požar na industrijskom objektu u Kijevskoj oblasti, prenose ukrajinski mediji. Iznad ruske teritorije oboreno je 28 ukrajinskih dronova. Predsjednik Francuske izjavio je da je ukrajinskoj vojci dozvoljeno da izvodi napade na Rusiju francuskim oružjem. Moskva je zatražila da se 14. juna održi sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija zbog dozvole zapadnih zemalja Kijevu da koristi njihovo oružje za direktan udar na Rusiju. Biden tvrdi da američko oružje poslato u Ukrajini ne sme da bude korišćeno za napade na Moskvu i Kreml. Iz Rusije Zaharova poručuje, Amerika neće izbeći odgovornost. Masovni ruski napad raketama i kamikazama na Ukrajinu, zapad blizu direktnog okršaja sa Rusijom, upozorava Orban. Poštovani gledalci, dobar dan, počinje Nacionalni dnevnik. Ruske snage masovno su napale raketama i dronovima Ukrajinu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski govorio je u parlamentu Francuske, dok je američki predsjednik izjavio da ukrajinska vojska ima dozvolu da dalekometnim projektilima gađa samo ruska prekogranična područja nedaleko od Harkova. Mađarski premijer kaže da njegova zemlja mora po svaku cenu da izbjegne sukob u Ukrajini. Ruske snage izvele su opsežan napad na Ukrajinu, uglavnom na zapadne oblasti, dronovima, kamikazama i raketama, a usled napada izbio i požar u industrijskom objektu u Kijevskoj oblasti. Ruske snage lansirale su ukupno 53 jurišne bespilotne letelice tipa Shahed, od kojih je većina oborena, kao i 5 krstarećih projektila, navodi ukrajinska vojska koja je dodala da su oni uništeni iznad Kijevske, Hmelničke, Harkovske, Kirovogradske, Hersonske i Odeske oblasti. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski za to vrijeme govorio je u Narodnoj skupštini Francuske. Upravo su dobijene bitke vratile Evropu čovečanstvu. Bez ovih dobijenih bitaka ne bi bilo ničega. Ni vi, ni ja, ni samo slobodna Evropa kao koncept. Živimo u vremenu kada je Evropa prestala da bude kontinent mira i to u vreme kada se nacizam ponovo vraća. Nažalost, kada ponovo pokušavaju da prekroje Evropu i kažu da pojedini narodi ne zaslužuju samostalno postojanje. Ruski režim ne priznaje granice. Ni Evropa mu nije dovoljna. Već je uništio Siriju i ide dalje. Ukrajina je ključ bezbednosti cele Evrope. Zelenski se zahvalio Francuskoj i Francuzima za supruženu pomoć, kao i za zaključen bezbednostni sporazum. Poslanici su govor pozdravili višeminutnim aplauzom. Nešto ranije, francuski predsjednik Emmanuel Macron najavio je da će ta zemlja poslati u Ukrajini borbene avione Mirage 2000, a da će Ukrajinci u Francuskoj biti obučavani za pilotiranje tim avionima. Sutra ćemo započeti novu saradnju i objaviti prodaju Miraža 2005 francuskih borbenih aviona koji će omogućiti Ukrajini da zaštiti svoje tlo, svoj vazdušni prostor. Ne želimo eskalaciju rata. Nabavkom aviona Kijev će imati kapacitete da se brani. A predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden izjavio da američko oružje, čije upotrebu dozvolio Ukrajini za napade na teritoriju Rusije, neće biti korišćeno za napade na Moskvu i Kreml. Ovlašćeni su da ga koriste u blizini granice onda kada ruske snage napadaju određene ciljeve u Ukrajini. Ne odobravamo udare 200 milja unutar teritorije Rusije i ne odobravamo udare na Moskvu i na Kreml. Putina poznajem više od 40 godina i 40 godina me zabrinjava. On nije pristojan čovjek, on je diktator i bori se da obezbedi da njegova država ostane ujedinjena, a da i dalje nastavi ovaj napad. Mi ne govorimo o davanju oružja kako bi se napadali Moskva ili Kreml. Mađarski premijer Viktor Orban kaže da njegova zemlja mora po svaku cenu da izbegne učešće u mogućoj NATO intervenciji u Ukrajini. Orban je rekao da Mađarska čak ne bi trebalo ni da učestvuje u fazi planiranja, dodajući da postoji rizik da bi mađarske vojne jedinice mogle da budu prebačene pod komandu NATO-a ako bi bila započeta misija alijanse u Ukrajini i da bi mađarska teritorija mogla da bude korišćena upravo za tu misiju. Dejan Vasiljević, Televizija Pink.
Nakon obeležavanja 80-godišnjice iskrcavanja savezničkih snaga u Normandiji, predsednici Amerike i Ukrajine u Parizu su razgovarali o daljoj podršci Vašingtona Kijevu. Zelenski kaže da Evropa više nije kontinent mira i da se Rusija neće zaustaviti na granicama Ukrajine. Veoma je važno da ostanete uz nas. Važna je dvostranačka podrška Kongresa i da svi Amerikanci budu uz Ukrajinu, kao što su tokom Drugog svetskog rata Sjedinjene Američke Države pomogle da se spasi Evropa. Način na koji se borite vredan je svake pažnje. Nećemo vas napustiti. Izvinjavamo se zbog pauze od nekoliko nedelja kada se nije znalo šta će biti sa daljim finansiranjem Ukrajine. Danas sam potpisao dodatni paket pomoći od 225 miliona dolara za obnovu ukrajinske elektroenergetske mreže. Osim američke, Zelenski može da računa i na sve značajniju podršku Pariza. Predsednik Makron najavio je da će ukrajinski piloti leteti u doniranim francuskim borbenim avionima Mirage 2005, kojima, kako naglašava, treba da štite svoju zemlju i vazdušni prostor. Pomažemo Ukrajini da se brani. Nismo u ratu s Rusijom i njenim narodom. Pokrećemo i program obuke ukrajinskih pilota, koja će trajati 5 do 6 meseci. To nije eskalacija. Obuka pilota na zapadu Ukrajine u slobodnoj oblasti nije agresija prema Rusiji. Američki ministar odbrane Lloyd Austin rekao je za CNN da će nova politika Vašingtona koja dozvoljava ukrajinskoj vojsci ograničene udare unutar Rusije američkom municijom biti veoma korisna Ukrajincima u budućnosti. Moskva oštro negoduje. Nakon što im je američki državni sekretar Blinken dozvolio da napadaju rusku teritoriju, ukrajinske snage su američkim hajmarsima gađale stambene četvrti Belgoroda. Vašington neće moći da lažima i licemerjem izbegne odgovornost zbog dozvole Ukrajini da američkim oružjem gađa rusku teritoriju. Rusija će pobediti, kaže Vladimir Putin, ističući da ruske snage postepeno potiskuju neprijatelja u Ukrajini. Sa foruma u Sankt Peterburgu poručio je da Moskvi za pobedu u Ukrajini ne treba nuklearno oružje i da sada nema razloga da se razmišlja o nuklearnom ratu. Rusija nikada nije inicirala retoriku po pitanju primene nuklearnog naoružanja. Rusija ima nuklearnu doktrinu u kojoj je sve temeljno napisano. Reč je o primjeni nuklearnog naoružanja isključivo u uslovima kada je ugrožen suverenitet Ruske federacije, a trenutno takvih uslova nema. Naglašava da se, uprkos sankcijama, ruska privreda brzo razvija i da po stopi rasta premašuje svetski prosek. Udeo rublje u međunarodnim transakcijama raste i iznosi skoro 40%, kaže Putin, i dodaje da zemlje BRICS-a razrađuju svoju platnu infrastrukturu nezavisnu od zapadne. Poljski vojnik koga je ranio migrant na granici te zemlje sa Belorusijom umro i od zadobijenih povreda, saopštilo je Poljsko ministarstvo odbrane. Situacija na istočnoj granici Evropske unije sve je napetija pod pritiskom hiljada migranata sa Bliskog istoka, Azije i Afrike koji pokušavaju da probiju put kroz metalnu barijeru koju je Poljska postavila 2022. godine da bi zatvorila svoju granicu. Najnoviji podaci Poljske granične straže pokazuju da je ove godine bilo oko 17.000 pokušaja je ilegalnog prelaska granice. Poljska i Evropska unija tvrde da su mnogi migranti organizovani i pomognuti od strane Rusije i njenog saveznika Belorusije da destabilizuju Evropu. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov priznao je da mu je žao američkog predsjednika Josefa Bajdena nakon njegovih izjava da Sjedinjene Države ne dozvoljavaju Ukrajincima da napadaju Moskvu ili Kremlj. Nekako neprijatno mi je zbog činjenice da ponekad moram da komentarišem ponašanje Josefa Bajdena. Šta će jedan čovek? Čisto iz humanih razloga, teško je uopšte shvatiti kako on razmišlja. Ranije je američki predsednik Josef Bajden izjavio da Sjedinjene Države ne podržavaju napade na Moskvu i Kremlj američkim oružjem. Borba za hranu u Argentini. Društveni pokreti koji vode stotine narodnih kuhinja širom Argentine protestovali su zahtevajući od vlade da isporuči skoro 6 tona hrane koje je u skladištu. Savezni sud u Buenos Airesu je naložio vladi da izradi plan za trenutnu distribuciju uskladištene hrane za narodne kuhinje. Vlada je bila prinuđena da ubrze isporuku hrane koju su tražile društvene organizacije u vreme kada privatne procene pokazuju da siromaštvo pogađa više od 55% populacije od 47 miliona stanovnika. Argentinska vojska započela je operaciju distribucije 1000 kilograma mleka u prahu namenjenog siromaštnim sektorima. Mleko je bilo naslagano u skladištima i nekoliko nedelja do isteka, što je izazvalo skandal koji je pogodio vladu predsjednika Javiera Mileja. We'll be right back.